Sinoć je u Ankari uz pratnju predsjedničkog simfonijskog orkestra i omladinskog hora iz Zenice izveden oratorij Srebrenički inferno. Djelo posvećeno žrtvama genocida prvi put je izvedeno van granica naše zemlje. Koncertna dvorana bila ispunjena do posljednjeg mjesta. Iako mnogi nisu razumjeli tekst, muzikom je ipak ispričana priča koju su svi shvatili. Koliko imaš godina? 11. Do zadnjeg mjesta dvorana je bila ispunjena, a pojedinci su u rukama imali brošure sa tekstom pjesme na turskom jeziku. Kakve u tebe emocije budi ova pjesma? Tužna je i jako emotivna. Da li ti možeš da doživiš tu pjesmu u sebi? Da li možeš da naslutiš kakva je sudbina bila? Pa mogu, zato što je Srebrenica jako, jako, kako se da kažem, tužan grad. Emocije koje su navirale tokom jednosatnog izvođenja Srebreničkog inferna gotovo da čovjek riječima ne može opisati. Nikoga večeras izvedba omladinskog hora iz Zenice nije ostavila ravnodušnim. Suze su negdje u tami lile iz očiju, lile iz obraza, ruke ih pokušale uhvatiti, a one pak drhtale. Onda su ruke stavljali i na oči, ali jednostavno niko od prisutnih nije večeras mogao sakriti bol koju osjeća zbog žrtava nastradalih u Srebrenici tokom 95. godine. Ja nisam razumjela tekst pjesme, ali sam oduševljena. Sve ono što sam pročitala o dešavanjima u Bosni sad se uklopilo u jednu priču. Nisam ništa razumjela, ali sam osjetila sve ono što su ljudi preživjeli u Bosni. Kroz muziku je ispričana priča i emocije se ne mogu sakriti. Autor pjesme i kompozitor muzike su sve tako uklopili da je potpuno jasno šta je priča. Kroz tonove sam shvatio šta su ljudi u Srebrenici preživjeli. I još uvijek preživljavaju. Svaki ton pojačavao je otkucaje srca, a u glavi odzvanjalo. Nastupali smo samo jednom u Italiji. I to je izazvalo velike emocije jer mi smo preveli na italijanskom, tako da su oni imali tekst i bilo je dosta bolnih emocija vis-a-vis samog dijela. Izvedba koja je još jednom vratila slike ubijenih i masakriranih ljudi, djece i staraca koji bježe, bijelih nišana koji će biti vječni svjedok i opomena svima nama. Osim srebreničkih majki i predstavnika memorijalnog centra, koncertu su prisustvovali i član predsjedništva Bakir Izetbegović, ministar unutrašnjih poslova Turske Idris Naim Šahin, ambasadori te brojni uglednici iz političkog, javnog i kulturnog života Turske.